Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za utorak 27. jul. Voda sa Belopalanačkog izvorišta Vrelo zbog zamućenja nije ispravna i ne sme se koristiti za piće i pripremu hrane. Voda se može koristiti isključivo za tehničku upotrebu, saopštavaju iz javno-komunalnog preduzeća Komnis. Za građane je obezbeđena cisterna sa pijaćom vodom koja će biti stacionirana na autobuskoj stanici odakle se građani mogu snabdevati vodom. U toku jučerašnjeg dana u Belopalanačkoj COVID ambulanti obavljeno je 26 pregleda, a indikacije za testiranje na COVID bilo je kod 6 osoba koji su i testirani. Virus COVID-19 nije potvrđen ni kod jedne osobe. U našem okrugu tokom jučerašnjeg dana registrovano je 5 novoobolelih lica na koronavirus, u Pirotu 2 i Dimitrovgradu 3 lica. Što se tiče vakcinacije, u ponedeljak 26. jula u Beloj Palanci su vakcinisane i revakcinisane još 3 osobe, pa je ukupan broj vakcinisanih 4060, a revakcinisanih 3947 osoba. Epidemiološka situacija u okrugu procenjuje se kao povoljna sa tendencom prelaska u nesigurnu. Hitno treba ubrzati vakcinaciju kako bi predstojeći epidemijski talas bio sa što manje obolelih. Prve isplate davanja iz trećeg paketa pomoći države Srbije kreću sutra, a novac će pre svih dobiti autoprevoznici već 28. jula. Nakon njih sledi isplata slobodnih umetnika, ugostitelja, penzionera, a na jesen i ostatak davanja građanima Srbije od 30 i 20 evra. Ukupna vrednost trećeg paketa pomoći iznosi 266 milijardi dinara, a ono što je do sada realizovano jeste isplaćenje 3 minimalca za više od 1,2 miliona građana, 60 evra za sve nezaposlene, prvih 30 evra za 5,7 miliona građana, kao i 3000 dinara za sve vakcinisane. U Beloj Palanci pripreme za jubilarnu 15. manifestaciju Dani Banice uveliko traju. Popunjavaju se mesta za učestvovanje u takmičarskom delu, ali i za radionice za decu i dečju olimpijadu. Svečano otvaranje manifestacije je u petak 13. avgusta u 21 sat na Maloj Bini u centru Parka Vrelo, kada će nastupiti i Amadeus Band. Drugog dana manifestacije, u subotu 14. avgusta, kulturno-umetnički program počinje u 10 sati, kada je i dolazak takmičarskog i postavljanje štandova. U 11 sati je radionica za decu, crtanje na brašnu, a od 18 sati dečja olimpijada u pripremi Banice. Nakon toga sledi prezentacija izrade Banice kao i prezentacija inostranih kuhinja i degustacija leskovačke pljeskavice. U subotu u 22 sata u centru grada biće priređen koncert Dženana Lončarevića. Kako teku pripreme za jednu od najvećih gastroturističkih manifestacija u ovom delu Srbije, pitali smo direktora turističke organizacije Bele Palanke, Miloša Lilića. Pa pripreme teku sada baš, da kažem, smo baš u pripremama, evo još malo je ostalo do manifestacije Dani Banice, mi smo što se nas tiče spremni, već neko vreme imamo program manifestacije, već neko vreme imamo i izvođače na manifestaciji, da kažem odmah da će nešto biti drugačije manifestacije u odnosu na sve ostale manifestacije, jer nije slobodno da se prijavljuje veliki broj takmičara. Odredili smo 140 takmičara koje će se prijaviti zbog epidemioloških mera. Mi smo propisali da svi takmičari moraju da imaju potvrdu o vakcinaciji, da su preležali koronu ili da imaju PCR test, ne stariji od 72 sata, i već smo na 135 takmičara, znači još 5 takmičara nam je ostalo da se prijave. Imaće razmak 2 metra između stolova, tako da smo te, da kažem, neke epidemiološke mere preduzeli kako bi bila sigurna manifestacija. Sigurno će to biti 140 takmičara, primit ćemo i nešto malo više za rezervu takmičara ukoliko neko odustane u međuvremenu i tako dalje, ali znači očekujemo 140 takmičara, po 20 dece na dečijim radionicama u subotu i 20 dece u nedelju, 20 na radionici za crtanje na brašnu, također na dečijoj olimpijadi. Već imamo 22 takmičara za takmičenje najbolji među najboljima, oni će se takmičiti za titulu prestižnu Banica majstor. Žiri, da pomenem odmah, da kažem kad smo već kod toga, kod takmičenja, 3 člana žire će biti iz Kulinarske federacije Srbije, Ivan Zvezdev iz Bugarske, Kulinarska zvezda, i
Stefan Veljković iz Bele Palanke kao dugogodišnji pobednik, inače kuvar po struci, znači petočlani inostrani žiri će biti, tako da očekujem kao i do sada sve kako treba što se tiče žiriranja, da kažem da će se žirirati i takmičenje najbolji među najboljima, da će se žirirati dečija olimpijada, a sve ostalo je, da kažem, revijalno. Kulturno-umetnički program će sigurno pratiti ovu manifestaciju kao i sve ostale, da kažem taj amaterski program će trajati u petak i u subotu, u petak od 10 do 15 sati, a u subotu od 10 do 15, u nedelju od 13 do 18 sati. Otvaranje manifestacije u petak 13. augusta na pozornici na Vrelu, odmah posle toga koncert Amadeus benda. U subotu, kao što rekao, kulturno-umetnički program, on će se završiti negde do 18 sati. Posetioci za to vreme moći će da probaju i banice sve vreme, znači dok traje i žiriranje i dok traje i u petak od 17 sati i u nedelju će moći svi posetioci da probaju da kupe banicu. Kad smo kod subote, u centru grada se selimo negde oko 22 sata, te će održati koncert General Lončarević, a u nedelju u 21 sat ovde u centru grada zatvaranje manifestacije i koncert našeg tradicionalnog prijatelja Dejana Petrovića i Big Beta. I u nedelju 15. avgusta posetioce očekuje bogat i raznovrstan program na manifestaciji. Biće organizovano takmičenje najbolji među najboljima u kojem će se takmičiti pobednici svih prethodnih manifestacija Dani Banice. Brojna udruženja će predstaviti svoje specijalitete, a organizovat će se i radionice za izradu starih zanata kao i za izradu banice. Po tradiciji, pobednik prethodnih dana banice morat će da umesi džinovsku banicu, a njena degustacija počinje u 20 sati. Proglašenje pobednika po kategorijama, uručenje nagrada i zatvaranje manifestacije u centru grada u 21 sat, nakon čega će nastupiti prijatelj manifestacije Dejan Petrović sa svojim big bandom. Pokrovitelji dana banice su Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija i opština Bela Palanka. I za kraj ovih vesti, vremenska prognoza. Pred nama je još jedan period koji će obeležiti toplo vreme sa temperaturama u najtoplijem delu dana i preko 35 stepeni. Automoto Savez Srbije iz tog razloga preporučuje duža putovanja u prepodnevnim satima do 11 sati kao i posle 17 časova. Ista preporuka stiže i od meteorologa koji savjetuju da se ne boravi napolju u najtoplijem delu dana, a ukoliko baš i morate, onda obavezno sa sobom da ponesete i vodu. Sutra maksimalna dnevna temperatura do 38 stepeni. Poštovani gledoci, bile su ovo vesti iz Bele Palanke. Vama hvala na pažnji, prijatan ostatak dana.